Na naplatnoj stanici Nais u blizini Niša nema gužve, ali će biti u narednim danima, kada se očekuje za 50 do 70% veća frekventnost saobraćaja u odnosu na uobičajeni. Zato je javno preduzeće Putevi Srbije intenziviralo rad i spremno dočekuje očekivane gužve na putevima u zemlji. Ono što je najbitnije je da smo mi kao i svih prethodnih godina intenzivirali rad na naplatnim stanicama. Dakle, svi kanali za naplatu putarine i distribuciju kartica su neprekidno u funkciji, povećan je broj inkasanata i ostalih zaposlenih u cilju nesmetanog prolaska vozila i odvijanja saobraćaja. Ono što bih želeo da naglasim jeste da elektronska naplata putarine omogućava brži prolazak vozila kroz naplatne stanice, dakle bez zaustavljanja, a pored toga predstavlja i jeftiniji vid plaćanja, obzirom da se prilikom dopune tog uređaja odobravaju različiti vidovi popusta. Trenutno u sistemu ima oko 374.000 korisnika elektronske naplate putarine, a taj broj se stalno povećava, dodaje Milić. Svako treće vozilo koristi ovakav vid naplate. Također bih želeo da naglasim da je javno preduzeće Putevi Srbije omogućilo učesnicima u saobraćaju da se putem portala na autoputevima i aplikacije za mobilne telefone Putevi Srbije u realnom vremenu informišu o stanju na putevima, eventualnim zadržavanjima na naplatnim stanicama, prekidima saobraćaja, stanju kolovoza, vremenskim prilikama i svim ostalim relevantnim informacijama za vozače. Što se naplatne stanice Nais tiče, očekuje se da će se veći protok saobraćaja odvijati ka Beogradu. Iz Puteva Srbije apeluju na sve vozače da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu.